Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine u lokalne izbore u Gradišci ulazi sa mladom ekipom i najmlađim predsjednikom gradske organizacije partije u BiH i očekujemo da će građani prepoznati tu novu energiju i da smo spremni da držimo do svoje riječi i obećanja, izjavio predsjednikove partije Nermin Nikšić na predizbornom skupu u Gradišci. Siguran sam da će građani Gradiške prepoznati da će SDP Bosne i Hercegovine predvođen Arbinom i njegovom ekipom postati parlamentarna stranka, ući u lokalnu skupštinu i tu onda biti glas građana Gradiške. Da očekuju da će dobiti povjerenje građana Gradiške potvrdili su i nosilac liste SDP BiH za skupštinu grada Gradiška Armin Hamzić i kandidat na ovoj listi Nemanja Čikić. Danas smo se okupili da bi započeli predizborne aktivnosti Socijaldemokratske partije u Gradišci, da govorimo o tome šta smo uradili u protekle dvije godine i da govorimo o tome šta želimo da uradimo u budućnosti. Naša politika je politika kompromisa, politika dijaloga, nije politika destruktivnosti i želimo i smatramo da ćemo nakon ovih lokalnih izbora postati parlamentarna stranka, da ćemo imati svoje predstavnike u skupštini grada i sa različitih nivoa vlasti donositi investicije našem gradu i tako graditi naš grad. Smatramo da ćemo ostvariti rezultat koji će iznenaditi mnoge partije i stranke u gradu Gradišci i da ćemo pokazati da smo zaista dobro radili u proteklom periodu. Na predizbornom skupu u Gradiškom kulturnom centru predstavljeno je 28 kandidata na listi Socijaldemokratske partije BiH za skupštinu grada Gradiška.